Lijep pozdrav poštovani gledaoci, ovo je dnevnik televizije Slon iz čijeg sadržaja izdvajamo. Rudari jame Raspotočje prekinuli štrajk pod zemljom. Djeca i omladina imaju sve više problema. Ko ih pokušava riješiti? Kraj borbe građana tuzlanskog naselja Mandići, počela izgradnja ceste. Završena druga faza projekta ugradnje LED svjetiljki na području grada. Tridesetak rudara zeničkog pogona Raspotočje, koji su od utorka protestovali u jamama zbog neisplaćene plaće i toplog obroka, prekinuli su štrajk pod zemljom. Potvrdio je predsjednik samostalnog sindikata Zavidnog društva rudnici mrkog uglja Zenica, Elvedin Avdić. Sindikat nastavlja borbu, a nakon današnjeg sastanka u vladi Federacije Bosne i Hercegovine zatraženo je od Elektroprivrede da postupi po sporazumu koji je potpisan 3. jula, a u vezi sa metodologijom isplate plata za maj i juni. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine će odmah nakon ovog sastanka uputiti nalog rukovodstvu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine da u potpunosti pristupi realizaciji tog sporazuma. Ono što smo dodatno tražili jeste da konačan stav, a po pitanju naloga koji će biti proslijeđen iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, rukovodstvo Elektroprivrede predstavi najkasnije danas do kraja dana. Mi smo dobili ono pošto smo došli danas ovdje pred. Mi smo od juče prekuće uputili sve apele na Vladu Federacije Bosne i Hercegovine. I evo, oni će uputiti nalog Elektroprivredi da hitno postupe po onome sporazumu koji su potpisali sa nama. I mi ćemo čekati evo danas ovaj odgovor, pa vidjet ćemo dalje šta će biti. A da sam zadovoljan, nisam, ja sam, mogu reći, skrhan, jer bo teško ovo sve nositi, pogotovo rudnik Zenca, znate i vi sami, teško nama rudarima iz rudnika Zence, svaki mjesec, iz mjeseca u mjesec, nas, ova gospoda koja će danas dobiti ovaj nalog, uvlači ovakve probleme. U Tuzli je održan radni sastanak o temi institucionalne saradnje na polju zaštite djece i omladine. Nadležni iz socijalnih ustanova navode da problema sa kojima se mladi suočavaju ima više nego prije, ali ih pokušavaju riješiti. Povećan je broj mladih koji dolaze u odgojni centar Tuzlanskog kantona i centar za mentalno zdravlje. Nedavni događaj u školi u Lukavcu, ali i Srbiji, podstakli su nadležne organe u Tuzlanskom kantonu da se aktivnije bave temom zaštite djece i omladine, odnosno analizom problema sa kojima se ta populacija suočava. Problema sada ima više nego prije. Što je više izazova, što je više određenih situacija koja djecu mogu na nepozitivan, ali i na negativan način da zainteresuju, to je naravno i više problema u zajednici. I situacija je poprilično drugačija analizirajući period od prije 5 godina, a da ne govorimo o onom periodu prije 10 godina. Da je više problema maloljetnika potvrđuju u odgojnom centru Tuzlanskog kantona, gdje dolaze djeca koja su počinila neka krivična djela, ali i ona koja dolaze na preventivne tretmane. U prošloj godini smo imali oko 42 djece u cijeloj godini, sada imamo oko 32 otprilike za pola godine. Znači, to je veliki porast brojčani, što negdje pokazuje da ima problema, a s druge strane pokazuje da mi ipak reagujemo na vrijeme. Nekoliko socijalnih ustanova zajednički pokušava riješiti probleme djece i mladih. Čitav niz projekata se aktualiziralo nakon ovih dešavanja u Srbiji, prijetodne godine i u Hrvatskoj, evo i u Lukavcu. Tako da, evo, jedan od načina da možda svoj nivo angažovanosti podignemo na jedan viši stupanj jeste i evo putem ovih zajedničkih sastanaka. Zahvaljujući dobroj saradnji prvenstveno s Centrom socijalni rad za razliku drugih kantona i opštine gdje nije tako jaka kao područje opštine Tuzla, odnosno grada Tuzla, ona ima zato svoje rezultate. Rastu su razlog koji se mladi javljaju, može to biti depresija, anksioznost ili socijalna problematika tipa nasilja u porodici ili zloupotreba psihoaktivnih supstanci, ali ono što je izuzetno
korisno što je napravljeno na području grada Tuzle, to je psihološko savjetovalište za mlade. Savjetovalište za mlade radi svake srijede u periodu od 12 do 14 sati. Mladi imaju priliku sa psiholozima razgovarati i pokušati riješiti tegobe i probleme. Nalazi se u centru grada i van zdravstvenih ustanova, što je olakšanje i njima i psiholozima. Savjetovanje je besplatno i anonimno. Predstavnici Ministarstva obrazovanja i nauke, prostornog uređenja, zaštite okolice i Ministarstva pravde posjetili su tri školska objekta na području općine Banović i održali radni sastanak sa načelnikom ove općine. Razgovarano je o realiziranim projektima u školama, ali i o daljim koracima ka poboljšanju uslova rada u predškolskoj ustanovi i školama na području Banovića. Kroz program kapitalnih izdataka planirano je ove godine više od 200.000 konvertibilnih maraka za školske objekte na području Banovića, a u cilju stvaranja boljih uslova za učenike, nastavnike i roditelje u školama, ali i generalno za razvoj obrazovanja. Grad Tuzla pokazao je da ima spremne ljude i opremljene jedinice koje mogu odgovoriti na izazove prirodnih nepogoda, što je praksa pokazala prošle sedmice kada je ovo područje bilo zahvaćeno olujnim nevremenom, zaključeno je na prvoj vanrednoj sjednici Gradskog štaba civilne zaštite. Istaknuta je važnost koordiniranog djelovanja svih službi u takvim situacijama, te je dogovorena dalja planska saradnja kako bi se unaprijedila reakcija na slične situacije u budućnosti. Put za oko 2.500 stanovnika tuzlanskih naselja Mandići i Rasovac trebao biti gotov do početka zime. Nakon brojnih opstrukcija i borbe građana, počeli su radovi na izgradnji nove ceste. Sad more, ali nije moglo. Višegodišnja borba građana tuzlanskih naselja Mandići i Rasovac urodila je plodom. Konačno se je krenulo u realizaciju izgradnje novog puta, koji će sigurnije i bolje povezati ova naselja sa gradskom zonom. Ovaj put je generacijski projekt, generacijski cilj naselja Mandići da se kvalitetnije poveže sa gradom Tuzla, jer smo mi udaljeni nekih kilometar i pol i zaslužujemo put dostojan čovjeka. Iako je do gradske zone potrebno 5 do 7 minuta vožnje, građanima ovog naselja u zimskom periodu vožnja traje znatno duže. Loša i bezbjednosno nesigurna putna komunikacija problem je kojeg su gradskim vlastima godinama isticali. Ovo je sigurno najvredniji i financijski i važan za narod mještane ovog naselja projekat. Traje puni 10 godina aktivnog rada i evo, hvala Bogu, dočekali smo da radovi krenu. Bilo je još dva navrata, kretani su radovi, međutim, razne politike su to znale zakočiti, one su i otkočile. A otkočeno je, kako kažu građani, prije 15 dana. Mašine su krenule sa radom i do zime oko 2.500 stanovnika Mandića i Rasovca trebali bi dobiti kvalitetniji i sigurniji put. Građani su već postali, da tako kažem, apatični i skeptični, da su sumnjali da će to ikad biti urađeno, ali evo, uspjeli smo konačno da se to pokrene i evo, danas svjedočimo tu da su radovi u toku, hvala Bogu i tako. Postojeća cesta je u lošem stanju. Uska i opterećena predstavljala je i veliku brigu roditelja djece koja se putem bez trotoara vraćaju iz škole, naročito u večernjim satima. Evo, imat ćemo ovdje pješačku stazu, što tamo na onoj strani nije bilo. Ovdje ćemo imati, pored toga, kola hitne pomoći, autobusi, saobraćanje, odvoz smeća, sve će to biti drugačije riješeno, tako da znači nam itekako. A znači će i za bolje poslovanje privrednih subjekata, čiji se objekti nalaze u ovim naseljima. Ova postojeća saobraćajnica je jako uska, ona je možda neki prije 50 godina mogla odgovoriti zadatku, ali danas sa vremenom saobraćaj sigurno da ne može i meni je drago što će to konačno i oni imati tu, hajde da kažem, privilegiju da mogu vrlo lako dobiti i repromaterijale i svoju robu isporučiti nekome drugome.
Upravo ovom bivšem vijećniku mještani iskazuju najveću zahvalnost za realizaciju ovog projekta, jer, kako kažu, priča za izgradnju počela je njegovom inicijativom u tadašnjem općinskom vijeću davne 2008. godine. Od ideje do realizacije prošlo je 15 godina. Postavljanjem 1000 LED svjetiljki u gradskim parkovima u Tuzli završena je druga faza projekta ugradnje LED svjetiljki na području grada kojeg su realizovali služba za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica i javno komunalno preduzeće saobraćaja i komunikacije. Pored uštede električne energije, postavljanjem LED svjetiljki postiže se veća osvjetljenost ulica i parkova, a samim tim i bezbjednost građana. Za ovaj projekat iz budžeta grada Tuzle izdvojeno oko 370.000 konvertibilnih maraka. Federalna ministrica okoliša i turizma posjetila je kantonalno resorno ministarstvo gdje je razgovarano o rješavanju problema koji dolaze od velikih zagađivača te o poboljšanju rada inspekcija. Održani su i sastanci sa predstavnicima kompanija Gikel i Sisedžam Soda u Lukavcu, obzirom da su prošlog mjeseca od strane federalnog ministarstva inicirani inspekcijski nadzori nad velikim zagađivačima, uključujući i ove na području Tuzlanskog kantona. Prema prvim nalazima inspekcije, Gikel trenutno ispunjava zahtjeve propisane okolišnom dozvolom, dok je ta dozvola za Sisedžam Soda trenutno u fazi obnove, budući da je prethodna dozvola poništena. U nastavku dnevnika izdvajamo i neke teme sa web portala rtvslon.ba. Proširena lista objekata za mjere energetske efikasnosti. Na listi tri objekta iz Tuzle, jedna je od najčitanijih vijesti na portalu rtvslon.ba, unutar koje su prebrojani objekti obuhvaćeni mjerama energetske efikasnosti. Rubrika Magazin donosi vijest, a Mila Beširović izabrana među 15 najuspješnijih dramskih pedagoga u svijetu. Osim priznanja i nagrada koje je osvojila, u tekstu je dostupan i video emisije Sredinom sedmice u kojoj je gostovala Amila Beširović, te posjetitelji portala rtvslon.ba mogu saznati više o ovoj mladoj Tuzlanki. Proteklih dana među najčitanijim vijestima bila je vijest o hapšenju Sanela Arslanija, za kojim je bila raspisana potjernica. Danas je zatražen pritvor za Arslanija, a u istoj vijesti na povezanim linkovima može se pročitati zašto se sumnjiči i kako je tekla potraga. Od vijesti iz sporta, portal rtvslon.ba donosi aktivnosti rukometaša Slobode i rezultate susreta BH odbojkašica sa Azerbejdžanom. U posjeti Tuzli trenutno boravi španski orkestar Okas koji je na humanitarnoj turneji u Bosni i Hercegovini. U okviru svog boravka u Tuzli posjetit će kliniku za dječje bolesti, dom penzionera te udruženja koja rade sa ranjivim kategorijama, a sve s jednim ciljem, da svojom muzikom uljepšaju nekome dan. Planiran je i nastup u centru Tuzle. Muzičari su tu i povodom 27. jula, Dana ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine. Oni su sa svojom misijom, dakle, odavno već u potrazi za drugim muzičarima sa Balkana, koji su na istoj misiji kao i oni što su, dakle, da se bave socijalizacijom mladih, uključivanjem širokog spektra mladih ljudi, ali koji će biti uključeni u lokalnoj zajednici da pomognu kome pomoć treba, muzičkim i umjetničkim nekim putevima. Sutra također imamo jedan puni dan, ujutro smo u domu penzionera, kasnije na klinici za dječje bolesti u KC Tuzla, kasnije opet u domu za djecu bez roditeljskog staranja i pripremamo jedan program za subotu u 19 sati u našem centralnom, odnosno na centralnom trgu kod spomenika Kralja Tvrtka, gdje će orkestar da predstavi zajedno i sa orkestrom Balska park svojih kompozicija i time završava njihova posjeta u Tuzli. Posebno je značajno i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam evo danas ugostio naše goste iz Španije, umjetnike i umjetnice iz Španije koji će uveličati i današnja i nekoliko narednih dana, ali današnji posebno obzirom da danas je tako proslavljamo 27. juli, dan ustanka naroda i narodnosti u Bosni i Hercegovini, dan antifašizma, možemo slobodno reći, dan ljubavi, dan zajedničkog života.
Lana Pudar nije uspjela osvojiti medalju na današnjoj utrci na 200 metara delfi na svjetskom prvenstvu u Japanu. Preplivala je dionicu u vremenu 2.07.05, što je bilo dovoljno za četvrto mjesto. Toliko u dnevniku televizije Slon. Pogledajte informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala za pažnju i ugodno večer.